Prva konferencija pod nazivom Lider s dušom održana je na Zlatiboru 22. i 23. decembra u organizaciji opštine Čajetina, javnog preduzeća Gold Gondola Zlatibor, turističke organizacije Zlatibor, turističko-rekreativnog kompleksa Zlatibor i udruženja poslovnih žena Zlata. Program centralnog dana 23. decembra obuhvatio je tematska predavanja, interaktivne radionice i umrežavanje lidera i sličnih oblasti. Svi nam govore o raznim procesima i o tome šta sve lider mora da uradi, a zapravo se niko ne bavi tim istim liderom. Kako je tom lideru i šta on treba da uradi da bi zapravo bio lider i sa kojim se on ličnim izazovima susreće na tu temu. Tako da je apsolutni akcenat ovde na ljudima koji jesu lideri i koji rade sa liderima, da prikažemo koji su to izazovi na mentalnom, emotivnom, fizičkom nivou sa kojim se susreću, procesualnom, na koji način mogu da rešavaju probleme koji imaju sa svojim timovima i na koji način oni zaista mogu i zaista jesu lideri sa dušom. Prvi dan konferencije bio je posvećen ženama preduzetnicama i izazovima sa kojima se one susreću. Svi mi danas ovdje smo u stvari lideri. Lideri smo mi za sebe, naravno, lideri smo u svojim poslovima, lideri smo u svojim porodicama, u svojim zajednicama i na taj način se prepoznavši, zamislili smo da ova konferencija može da uspe i može da bude tradicionalna. Briga o svakom zaposlenom, briga o našoj zajednici takođe doprinosi da čovjek bude lider sa dušom. Danas smo čuli zaista fantastične ljude koji imaju šta da kažu, imaju šta da prenesu i verujem da ćemo ovaj pool lidera sa dušom širiti, da je danas puno onih koji su potencijalni, koji se razvijaju, jer da bi postao lider, pored svega ovoga, potrebno je veliko iskustvo. Konferencija je bila dobra prilika da se predstavi šta je sve do sada urađeno na Zlatiboru, kakve su bile vizije lokalne samouprave i ideje za novi Zlatibor, ali i da se možda čuju pozitivne kritike od ljudi koji u ovoj oblasti imaju dosta iskustva, izjavio je ovom prilikom predsjednik opštine Čajetina. U svakom poslu je potrebno da imate dobru nameru i da volite ono što radite, a još dodatno u politici, ako volite svoje mesto, kao što ja volim svoje mesto, ovdje sam rođen, ovdje nameravam i dalje da živim, nemam nameru nigde da odlazim i prosto to su neke razlike između onog klasičnog menadžera u privatnoj kompaniji ili u privatnim kompanijama i nekog menadžerskog posla u politici. To je ogromna razlika, ovdje morate da imate i organizacione sposobnosti u više aspekata. Na konferenciji je predstavljena nova dimenzija Zlatibora koji postavlja visoke standarde u domenu elitnog turizma, istovremeno lansirajući promociju doživljaja na inostranom tržištu. Uporedili smo Zlatibor sa svjetskim turističkim destinacijama, da imamo gdje su neki naši prednosti ili nedostaci i vjerujem da ovakvi skupovi mogu dodatno da doprinesu pre svega unapređenju poslovanja na destinaciji. Istorijska godina što se tiče turizma Zlatibora je ova 2023. Ostvarili smo preko 1 milion registrovanih noćenja i posle Beograda smo zapravo prvo mjesto u Srbiji koje je jedino mjesto koje je uspjelo da ostvari tu cifru od 1 milion noćenja. Ovdje preneseno na destinaciju po našim iskustvima to je više od 2,5 miliona noćenja. Centralni dan konferencije između ostalog bio je prilika da žene preduzetnice iz Udruženja građana Zlata prikažu svoje proizvode na novogodišnjem bazaru u hotelu Zlatibor. Učesnici konferencije i posetioci su se upoznali sa njihovim radom koji obuhvata rukotvorine i autentične proizvode.